Fudbaleri Borca bili su uspešni u 11. kolu od Vojvodine koji su na svom terenu savladali juče rezultatom 4-2. Strelci za Borac bili su Srđan Vukajlija u 11., Filip Knežević u 24. i 71. i Dušan Mićić u 88. minutu igre, dok su za goste iz Novog Sada golove postigli Aleksandar Paločević u 29. i Mirko Ivanić u 48. minutu. Čačani su uspeli da preokrenu vođstvo Vojvodine sa početka drugog poluvremena i ovim uspehom izbiju na 4. mesto na tabeli domaćeg prvenstva sa 18 do sada upisanih bodova. Evo i kompletnih rezultata 11. kola Superlige Srbije. Čukarički Mladost 0-1, Radnik Javor 1-1, Crvena zvezda Novi Pazar 2-0, OFK Beograd Spartak 2-0, Borac Vojvodina 4-2, Rad Metalac 0-1, Radnički Jagodina 0-0 i Voždovac Partizan 1-2.